Kompanija Delta osnovana je 4. februara 1991. godine, u vreme kada u tadašnjoj Socijalističkoj federativnoj republici Jugoslaviji dominiraju državna i društvena svojina i velike državne spoljno-trgovinske kompanije. U takvom ambijentu Delta je jedna od prvih privatnih kompanija osnovanih u Srbiji. Na samom početku u Delti radi 5 zaposlenih, od kojih 4 pripravnika. Taj broj rapidno se povećava razvojem Delte, čiji su temelj mladi kadrovi sa fakultetskom diplomom bez radnog iskustva u socijalističkim preduzećima. Njima se omogućava dodatno savršavanje i profesionalna edukacija. Delta donosi poslovne odluke brzo i efikasno. Počinje proces uspostavljanja dugoročne saradnje sa svetski poznatim kompanijama. Usvajaju se i primenjuju poslovni principi i znanja velikih korporacija. Počinje saradnja sa Barclays bankom, koja je dugi niz godina pratila poslovanje Delta Holdinga. Period od 1992. do 1994. karakterišu izuzetno teški uslovi za poslovanje u Srbiji. Hiperinflacija, ekonomske sankcije, ratovi u okruženju. Gase se velika državna preduzeća i dolazi do promene socijalističkog privrednog sistema. Delta Holding se kvalitativno izdvaja iz sredine u kojoj posluje. Potpuno je orijentisan ka privatnom preduzetništvu. Smelo donosi poslovne odluke prilagođavajući se tržištu. Delta posluje u oblasti agrara, trguje voćem i povrćem. Konkurencija je izazov, a ne prepreka za Deltu. Takođe, posluje u oblasti drvne industrije. Pouzdanost postaje konstanta u njenom poslovanju. Delta tada ostvaruje prve ugovore sa renomiranim kompanijama Zeneca i Nike. Formiranjem Delta banke, prve privatne banke u Srbiji, stvaraju se osnove za dalji razvoj kompanije. Delta banka unosi u finansijski sistem države sigurnost i nove vrednosti poslovanja. Kvalitetom i pouzdanošću usluga, Delta banka superiorno zauzima prvo mesto u bankarskom sistemu po svim kriterijumima. Portfolio Delte se proširuje. Veliki je broj renomiranih svetskih kompanija koje Delta zastupa na domaćem tržištu. Delta nastavlja da gradi reputaciju pouzdanog poslovnog partnera uprkos ekonomskoj krizi koja u Srbiji i dalje traje. Stagnacija poslovanja na prostoru Balkana usmerava Deltu ka širenju poslova u Rusiji i Ukrajini. Delta Sport postaje generalni distributer Nike za područje zajednice nezavisnih država. Delta International postaje većinski vlasnik bajkalskog celuloznog kombinata koji svoje proizvode usmerava direktno na tržište Azije. Krajem ovog perioda osniva se i Delta osiguranje koje spremno zauzima pozicije za osvajanje tržišta usluga osiguranja. Sa demokratskim promenama u Srbiji, Delta Holding postaje lider u svim oblastima u kojima posluje. Izgrađen je i sačuvan snažni profesionalni potencijal u ljudskim resursima. Kompanija je potpuno spremna za novu ekonomsku situaciju i povratak zemlje u međunarodne ekonomske tokove. Tada se reducira poslovanje u Rusiji, prodaje se bajkalski celulozni kombinat i investiranje se usmerava ka Srbiji. Demokratske reforme u zemlji ubrzavaju razvoj kompanije. Učvršćuju se liderske pozicije u delatnostima kojima se Delta već bavi. U oblasti agrara ostvaruju se rekordni rezultati. U zastupanju brojnih inostranih kompanija i distribuciji njihovih proizvoda na domaćem tržištu postiže se najviši kvalitet. Šire se polja investiranja, ulazi se u nove poslove. Otvaraju se maksi supermarketi koji visoko podižu nivo usluge na domaćem tržištu i značajno utiču na privredni razvoj Srbije. Delta se useljava u svoju novu poslovnu zgradu. U ovom periodu prodaja Delta banke Banka Intezi daje osnov za novi veliki investicioni ciklus. Delta Real Estate podiže prvi Delta City Shopping Mall u Beogradu, a ubrzo zatim i u Podgorici. Istovremeno u Beogradu gradi se naselje Belville, koje predstavlja najveće gradilište u regionu u tom trenutku. Delta Maxi širi mrežu svojih prodavnica i uvodi nove veleprodajne i maloprodajne formate. U sastavu Delta Food Processinga posluju fabrike za proizvodnju hrane. Nova kompanija koju Delta zastupa na tržištu Srbije je Honda.
Posredstvom Delte na tržištima Srbije i Crne Gore je i kompanija BMW. Delta osiguranje osniva prvi privatni penzioni fond. Izuzetno uspešno osvaja pozicije na domaćem tržištu i ostvaruje strateško partnerstvo 50% prema 50% sa Generali grupom. Delta Sport sa jednim od vodećih svetskih lanaca kafeterija, Costa Coffee, potpisuje franšizni ugovor o širenju mreže na teritoriji zemalja ex-Jugoslavije i Albanije. Zastupnik je španske Zare i jedini zastupnik svih Inditexovih brendova u Evropi. U ovom periodu Delta ima 18.000 zaposlenih, među zaposlenima su i eksperti iz Evropske unije. Kompanija doživljava ekspanziju organskim rastom, ali i kroz akvizicije koje realizuje preko sopstvenog preduzeća za akvizicije i brokerske usluge. Delta ostvaruje svoje ambicije da bude regionalni lider u poslovanju. Akvizicijom maloprodajnog lanca Piccadilly 2007. godine, Delta Maxi grupa proširuje svoje poslovanje i na tržište Evropske unije. U ovom periodu kompanija usvaja društveno odgovorno poslovanje kao poslovni princip i osniva Delta humanitarni fond i fond za budućnost. U prvi plan stavlja etičnost svog poslovanja. U svim segmentima poslovanja insistira se na uvođenju standarda kvaliteta i sertifikaciji proizvodnih procesa. Kompanija zapošljava više od 20.000 ljudi, ostvaruje godišnji promet koji se približava iznosu od 3 milijarde evra i poslovanje usmerava ka regionu Istočne Evrope. Svojim ukupnim poslovnim učinkom, Delta Holding postaje generator modernizacije Srbije, menjajući sebe, menja i okruženje u kojem posluje. Godine globalne velike ekonomske krize iskorišćene su za značajnu racionalizaciju poslovanja. Kompanija je u zenitu svog poslovanja, zvanično postaje najveća u Srbiji i nalazi se među prvih pet najvećih u Jadranskom regionu. U javnosti je prepoznata kao jedna od najangažovanijih u domenu društvene odgovornosti. 2011. godina doneće nov način poslovanja i predstaviti nove poslovne strategije u trećoj poslovnoj deceniji kompanije. Počinje nova epoha poslovanja Delta Holdinga. Izazove koji su pred nama savladaće oni koji znaju da traju.